Moje ime je Maja Čehulić, radim u agenciji Grizzly Komunikacije, to je PR agencija, bavimo se svim i svačim, svim oblicima zapravo tržišnog komuniciranja, tako da nekako i ovaj MBA je imao veliki utjecaj na moj profesionalni razvoj. Zašto sam upisala MBA studij? Pa prvenstveno zato što sam htjela na još neki način doprinijeti svojoj firmi. I to se zapravo i dogodilo jer sam kroz sva stečena znanja na fakultetu i kroz predavanja i kroz praktične radove zapravo uspjela na neki način doći do toga da mogu razvijati naše usluge i samo poslovanje. I to se zapravo pokazalo kao nekakav pun pogodak jer smo tamo bili u razdoblju kad smo planirali neke stvari van našeg postojećeg poslovanja i onda se to nekako skupilo i prvo praktično znanje i predavanja. I eto, mislim da svakako nisam pogriješila i za sve one koji se dvoume, bili upisali MBA ili ne bi, mislim to je opet na neki način dodatak svemu ovom obrazovanju koje smo imali do sada. Prema tome svakako uvijek sam za dodatno usavršavanje i stjecanje novih znanja. A zašto MBA? Zato što je to opet, kako bih rekla, opet je to mjesto na kojem nije samo predavanje, ispiti i takve stvari, nego je puno praktičnog znanja, profesori koji dolaze iz realnog sektora i koji imaju stvarno ono bogato iskustvo iza sebe, što je u mom slučaju puno značilo.